U današnjem video radu analiziram potencijalnu vojnu saradnju Rusije i Srbije na formiranju Vojske Srbije kao visokomobilne oružane sile. Naime, kako je pre par dana izjavio šef Federalne službe za vojno-tehničku saradnju Rusije Dmitrij Šugajev na forumu Armija 2023, Rusija je spremna da sarađuje sa Srbijom po svim pitanjima koje je interesuju u oblasti vojno-tehničke saradnje. Tada je dodao i to, Srbija je takođe bila i ostaje pouzdan strateški saveznik Rusije na evropskom kontinentu. I uvek smo spremni da pomognemo ovoj prijateljskoj zemlji u izgradnji modernih visokomobilnih oružanih snaga. Spremni smo da sarađujemo po svim pitanjima od interesa za srpsku stranu. Prema njegovim rečima, svi primjerci ruske vojne tehnike su traženi na tržištu i na kraju je zaključio, u slučaju interesovanja jednog ili drugog stranog kupca, spremni smo za saradnju. Koliko je realno da Rusija pomogne Srbiji u stvaranju visokomobilnih oružanih snaga treba posmatrati kroz prizmu dosadašnje saradnje Rusije i Srbije na tom polju. Naime, Rusija se na zahtev Srbije aktivno uključila u modernizaciju srpskih oružanih snaga i od 2017. godine ti rezultati su i sasvim opipljivi kada je iz Rusije stiglo 6 MiG-ova 29 koji su bili namenjeni za remont i modernizaciju na nivo SM. Iz Rusije je stiglo i 30 oklopno izviđačkih modernizovanih vozila BRDM-2 MS i isto toliko modernizovanih glavnih borbenih tenkova T-72 MS, što je značajno podiglo sposobnosti kopnene vojske Srbije, s obzirom da ova vozila i tenkovi imaju ojačan oklop i moderne optoelektronske uređaje za upravljanje vatrom. Takođe nije zanemariti ni resurs ruskih borbenih mašina, koji je na nuli, odnosno na početnom resursu, za razliku od domaćih oklopno-borbenih vozila, koji danas čekaju na remont i modernizaciju kako bi bili potpuno upotrebljivi u nekom budućem potencijalnom oružanom sukobu. Iz Rusije je nabavljeno i dopremljeno 5 modernih srednjih transportnih helikoptera Mi-17V5, kao i 4 jurišno-desantna helikoptera Mi-35M sa dobrim protivoklopnim raketama Ataka. Kad smo već kod protivoklopnih raketa, treba napomenuti da su skoro pre 2 godine nabavljene i moćne protivoklopne rakete Kornet EM, ali je isporučena samo prva tranša ovih raketa i lansera za iste. I tada je sve stalo, bar što se tiče već ugovorene i dobrim delom isplaćene ruske vojne tehnike, i od tada nije bilo pomaka vezanog za njegovu isplatu i isporuku Srbiji. A šta se očekuje da stigne od vojne tehnike iz Rusije? To su pre svega moćni složeni borbeni sistemi poput unapređenog hibridnog protivvazduhoplovnog sistema Pancir S1M, sistema za protivelektronska dejstva Krasuha 4, još 4 desantno-jurišna helikoptera Mi-35M i 3 srednja transportna helikoptera Mi-17V5. Kupljeni sistemi za elektronsku borbu protiv dronova Repellent Patrol su isporučeni u civilnoj varijanti kao sredstva namenjena za policiju Srbije, baš kao i helikopteri za gašenje požara K-32A11BC, od kojih je jedan već isporučen, a isporuka drugog se očekuje do kraja ove godine. Zanimljivo je da je isporuka ovih civilnih složenih sistema za MUP Srbije poput Repellent Patrola i helikoptera K-32A11BC izvršena u tajnosti bez uključivanja javnosti, baš kao i isporuka bespilotnih letelica CH-95 iz Kine, što asocira na to da se uvoz bilo kojih složenih sistema sa istoka Srbiji smatra vrlo škakljivim u novonastalim geopolitičkim odnosima u Evropi sa otpočinjanjem specijalne vojne operacije Rusije u Ukrajini. Ova činjenica jasno ukazuje na to da za nastavak vojno-tehničke saradnje Srbije i Rusije treba sačekati bar još određeni period dok se aktivna faza vojnih dejstava u Ukrajini ne zaustavi, a kad će to da se desi, živi bili pa videli.